نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم اغفر لنا وارحمنا وآفنا وارزقنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتوفنا مع الأبرار ثم أما بعد. Draga moja i poštovana braćo, cijenjene sestre, poštovane džematlije, večeras je pred nama još jedno kuransko kazivanje iz sure Al-Baqara u nizu ovog našeg okupljanja na temu kuranskih kazivanja. Allah tebareke ve taala u suri Al-Baqara u 258. ajetu spominje raspravu svoga poslanika Ibrahima alejhi salatu ve selam sa jednim vladarem čije ime prema velikom broju mufessira i historičara i povjesničara je bilo Nimrud ibn Kenan. Allah tebareke ve teala kaže: "Alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbi?" Zar nisi vidio o Muhammede onoga koji se raspravljao sa Ibrahimom o njegovom gospodaru? Ove riječi su u Kur'anu česte. Elem tara, elem tara. U bukvalnom prijevodu one znače zar nisi vidio. Zar nisi vidio. A zapravo njihovo značenje jeste, kako kažu mufesiri, viđenje srca, a ne oka. Jer poslanik alejhi salatu vesselam nije mogao vidjeti svojim očima događaje koji su bili prije njega. Odnosno, da li si Allahov poslaniče čuo i da li je do tebe doprla vijest o onome koji se sa Ibrahimom alejhi salatu vesselam raspravljao o njegovom gospodaru? Ovaj čovjek koji se raspravljao sa Ibrahimom alejhi salatu vesselam zvao se Nimrud ibn Kenan i bio je vladar Babilona, gdje je zapravo prema također historičarima rođen Ibrahim alejhi salatu ve selam i gdje je djelovao određeni dio svoga života. I ovaj čovjek je bio vladar Babilona, koji je tada u svijetu predstavljalo nešto veliko ili najveće kada je u pitanju organizacija ljudi i država. I bio je zulumčar. Bio je zulumčar. Kažu historičari, četiri su vladara svijeta, takozvani muluku dunija, vladari svijeta. Kaže, dva su bili nevjernici, a dvojica su bili vjernici. Nevjernici koji su bili vladari dunjaluka, to su bili ovaj Nimrud ibn Kenan, dakle ovaj vladar Babilona, i bio je Nabukodonosor, kojeg ćemo kasnije spomenuti. A od vjernika to je bio ko? Bio je Sulejman alejsalatu vesselam i Zulkarnejn. Dakle, to su dva vladara koji se nazivaju vladari svijeta,
dakle od vjernika, Sulejman alejhi salatu vesselam i Zulkarnejn. Kaže uzvišeni, zar nisi vidio onoga koji se sa Ibrahimom raspravljao o njegovom gospodaru, o čijem gospodaru? Kažu o Ibrahimovom gospodaru, dakle rasprava je o kome? O Allahu. A neki kažu, zar nisi vidio onoga koji se sa Ibrahimom raspravljao o njegovom gospodaru, o gospodaru Nimruda? Pa se ovim želi ukazati da bez obzira što je Nimrud ibn Kenan za sebe govorio da je gospodar i da je Bog, opet on ima svoga gospodara, a to je Allah tabarake wa ta'ala. Aleykum as-salam. Zatim kaže uzvišeni, zar nisi vidio onoga koji se sa Ibrahimom raspravljao o njegovom gospodaru, en atahu Allahul mulk, a kome je Allah dao mulk. Mulk je vlast. Vlast. A vlast podrazumijeva snagu, dakle moć, podrazumijeva imetak, dakle bogatstvo, i upravljanje ljudima. I upravljanje ljudima. Pa mu je Allah tebareke ve teala dao vlast. Međutim, vlast je iskušenje. Vlast je iskušenje. Pogotovo onog trenutka kada se čovjek zasiti vlasti. To je najopasnija stvar. Kada čovjeku vlast postane dosadna. Tada on čini neke stvari kojima želi da upotpuni svoju prazninu jer je sa vlašću sve probao. Ono što je ovaj čovjek govorio nakon što mu je Allah dao vlast, a to je da je on Bog. Jer ne može siroma govoriti da je Bog. Prvo, ljudi mu neće vjerovati, njega se neće bojati, niti on ima mehanizam da natjera ljude da vjeruju u njega da je Bog makar prisilno. Međutim, onaj kome je Allah dao vlast, zato je vlast iskušenje, pa se zasiti svoje vlasti, pa želi da iz pozicije vlasti pređe u nešto više. Kao što je radio faraon sa svojim narodom, sa koptima i sa Benu Israilom. Pa je govorio Musa, alejsalatu vesselam, ma, kaže, ja ne znam, ma alim tu lakum min ilahin gajri. Kaže, ja za vas ne znam drugog gospodara osim mene. Zato je on bio faraon. Pa je govorio kome pripadaju ove rijeke i ovaj Egipat. Dakle, ko je vladar? Vladar toga. Zato je vlast, braćo, iskušenje. Stoga, vlast se jako teško pušta. Kada čovjek dođe do vlasti, koristi sve mehanizme da na njoj ili u njoj ostane. Čak i kada je ta vlast zanemarila, dakle mala, čovjek voli da se pita, voli da ga drugi slušaju, voli da je odluka u njegovoj ruci. A mi smo svjedoci toga. Pogubismo glave zbog vlasti. Zato kažu, kralj glavu da, a krunu ne da. Dakle, lakše mu je da izgubi život nego da krunu, da ona padne sa njegove glave. Jako je zanimljivo da Allah tebareke ve teala, govoreći o vlasti, u suri Ali Imran, kada govori o vlasti, spominje jedan zanimljiv izraz koji kod nas u Kur'anu nije tako preveden. A ja ću vam sada reći kakav je bukvalan prijevod. Kaže uzvišeni, قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ. Kaže, reci, o Allahu koji daješ vlast, koji posjeduješ svu vlast, تُؤْتِ الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءَ, kaže, daješ vlast kome hoćeš, وَتَنْزِعُ الْمُلْكَ مِمَّنْ تَشَاءَ, a oduzimaš vlast od onoga koga hoćeš, jel tako? E ovdje kod oduzimanja vlasti, Allah tebareke ve teala je spomenuo izraz neza'a, وَتَنْزِعُ, što znači čupati. I ova ista riječ, isti glagol, upotrebljen je u opisu meleka koji ljudima, nevjernicima, uzimaju duše. Da oni tenziru ruh, dakle čupaju dušu iz tijela. Tako i sa vlašću.
Pa bi bukvalan prijevod ovog ajeta značio, reci Allahu koji posjeduješ vlast, daješ vlast kome hoćeš i čupaš vlast od onoga od koga hoćeš, jer se vlast lako ne pušta. Pa je ovaj čovjek govorio za sebe da je gospodar. Ibrahim alejselatu vesselam kao najveći misionar, daja islama i teuhida, monoteizma, vjerovanja u jednog Allaha, ulazi u raspravu sa ovim vladarem. A nije lako ući u raspravu sa vladarem. I mi to znamo. Tu mogu da raspravljaju samo najveći umovi. A najveći umovi su oni koji imaju podršku od svoga gospodara putem objave. Kao što je bio Ibrahim alejselatu vesselam. Pa mu Ibrahim alejselatu vesselam kaže njemu: "Id qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit." Reče mu Ibrahim: "Moj gospodar je Allah. On oživljava i on umrtvuje." Pa Ibrahim alejselatu vesselam ovdje mislio na život i smrt ni iz čega. Dakle, ni iz čega. Kad Allah oživljava, on kaže budi i ono bude. Pa je ovaj vladar rekao, kaže, kale ene uhjiva umit. Kaže, i ja oživljavam i ja usmrćujem kao tvoj gospodar. Dakle, isti smo. Pa je napravio jednu varku, želeći da dokaže time da je u njegovoj ruci život i smrt. Doveo je dva roba, osuđenih na smrt. Pa je rekao da jednoga ubiju, a drugog je pustio na slobodu. Rekavši Ibrahimu, kaže, vidiš Ibrahime. Kaže, ja dajem život i dajem smrt. Jednog sam ubio, a drugom sam oprostio, pa je on sada živ. Ibrahim alejselatu vesselam, nije ulazio dublje u raspravu vezano za ovo pitanje života i smrti, jer je on ovo koristio kao uvod u sljedeće pitanje koje će mu postaviti. I tako treba da radi onaj koji se raspravlja. Mi to kažemo, navučeš ga na tanak led. Dakle, ovo pitanje Ibrahim alejselatu vesselam i nepolemisanje i neulaženje u dubinu ovoga pitanja, da mu on kaže, pa ja nisam to mislio, ja sam mislio ovo drugo, ti ne možeš ovo i tako je, nije to Ibrahim alejselatu vesselam radio. Ibrahim je prešao na drugo pitanje, pa je rekao, kale Ibrahim, fe inna Allahe je'ti bi šemsi minel mešriqi, fe'ti biha minel bagri. Kaže, moj gospodar, Allah, je taj koji daje da sunce izlazi sa istoka, a ti učini da ono grane sa zapada. Dakle, Allah je taj koji upravlja svemirom. On daje da svako jutro sunce izađe sa istoka, a ti učini da ono izađe sa zapada. Jer ako tvrdiš da je u tvojoj ruci život i smrt, zapravo izlazak sunca i njegov zalazak su pitanje života i smrti. Dakle, ti koji tvrdiš da daje život i smrt, moraš kao Bog biti u mogućnosti da upravljaš i suncem i mjesecom i ostalim planetama i prirodnim dešavanjima i tako dalje. Mi često, braćo, nekada olako prelazimo preko nekih kuranskih ajeta koji govore o razmišljanju. Pa recimo Allah tebareke ve teala u suri Ali Imran govori o svojim vrijednim robovima, hvaleći ih i opisujući ih najljepšim riječima. Kaže uzvišeni: "Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab." Kaže, zaista u stvaranju nebesa i zemlje i smjeni noći i dana, dakle, izlasku i zalasku sunca, su dokazi za one koji su pameću obdareni, za one koji imaju pamet i neizopačanu ljudsku prirodu. Zašto kažem olako prelazimo preko ovih ajeta? Zato što smo se mi navikli na proces izlaska i zalaska sunca. Pa nam to, braćo, izgleda veoma lako i jednostavno. Nama je normalno da sunce izađe sa istoka. I svi znamo da će ono izaći. I svi znamo da će ono zaći u tačno određenom vremenu.
Da ne govorimo o kretanju drugih planeta i tako dalje i tako dalje. Dakle, mi smo jednostavno naviknuti na to. Okretanje zemlje, rađanje bilja, padanje kiše i tako dalje. Međutim, to nije lahak proces. Recimo, procesom izlaska sunca sa istoga i njegovim zalaskom sa zapada, svi ljudi da se skupe i svi umovi svijeta da koriste svu svoju tehniku i tehnologiju i mehanizaciju, oni to nisu u stanju. Ili jesu u stanju? Nisu u stanju. Ali mi slabo o tome razmišljamo. To može samo onaj koji je to stvorio. I onaj koji je kadar sve. A to je Allah tebareke ve teala. Zato uzvišeni Allah kaže fabuhite ledi kefar. Pa se zbunio onaj koji nije vjerovao. Zbunio se ovaj vladar. Dakle, Allah daje da izlazi sa istoka, ti pošto si Bog, odnosno za sebe jamčiš da si Bog, ti učini da ono grane sa zapada. Pa zar ti misliš da je lahak proces izlaska sunca sa istoka i njegov zalazak sa zapada? Nama je lako to, jer smo se mi navikli na to, pa nam se čini da je to veoma jednostavno. Međutim, to je iz ljudske perspektive jako složen proces i ljudi na to ne mogu ni da utiču. I hvala Allahu što ne mogu da utiču, jer bi mnogima bio mrak. Cijel život, a neki bi možda bilo sunce. Ali tim procesima upravlja onaj koji je ala kulli shay'in qadir, onaj koji sve može, onaj koji kaže budi i ono biva. I zato je on jedan, zato je on sve moguć, zato on sve zna, zato on sve može. Subhanahu wa ta'ala. Pa kaže uzvišeni, fabuhite alladhi kafar, kaže pa se zbunio onaj koji ne vjeruje, wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah na pravi put neće uputiti zulumčare. Dakle, koji su nepravedni prema sebi, ne koriste svoj razum i svoju, dakle, prirodu u kojoj je Allah tebareke ve teala stvorio. Rasprava sama po sebi u islamu ili po islamu, ona nije pohvalna. I vi znate, postoji mnogo hadisa Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, da ne treba ulaziti u raspravu nekada, pa makar čovjek bio u pravu. Poznat vam je hadis poslanika, alejhi salatu vesselam, da on garantuje kuću u džennetu onome ko ostavi raspravu, makar bio u pravu. Makar bio u pravu. Međutim, ovo nije uvijek. Ovo nije uvijek. Ali ljudi u raspravi, generalno u raspravi, kada raspravljaju, prije uzdizanja istine žele da uzdignu sami sebe. I zato je rasprava pokuđena. Međutim, ona je neminovna. I neminovno je nekada doći, jel, do istine, dakle nije moguće osim putem rasprave. Ali ta rasprava treba da ima svoje okvire. Kako kaže uzvišeni, وَلَا تُجَادِلُوا اَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِلَّتِهِ اَحْسَنَ. Kaže, nemojte se raspravljati sa ehlul kitabom, dakle sa sledbenicima knjige, osim na najljepši mogući način. A to znači da budete iskreni u raspravi. U smislu da ne želite tom raspravom da uzdignete sebe, svoje ime, već da uzdignete istinu, da imate ispravan nijet da do tih ljudi dođe hak i da dođe istina. U raspravi, često puta ljudi imaju loš edeb, ružno ponašanje, često puta pokažu svoju lošu stranu. I ako pratite recimo rasprave koje se dešavaju na društvenim mrežama, na televiziji i tako dalje, vidite da te rasprave, jel, otkrivaju ljudske ružne osobine. Međutim, u islamu je naređeno da čovjek kada se raspravlja ima lijepo ponašanje, dakle lijep edeb. A to znači da sasluša onoga koji govori, a zatim da da svoj odgovor. A taj odgovor koji on daje mora biti argumentovan. Zato ne ulazite u raspravu ako nemate argumenta. Dakle, povucite se iz svake rasprave ukoliko nemate argument. Zašto? Zato što se na taj način može naškoditi istini, a uzdići laž. I ovo se često puta dešavalo, da u raspravi bez argumentacije istina bude udaljena, da ne kažem ponižena, a laž bude uzdignuta. A pogotovo kod nas, mi smo, čini mi se, narod čije, a da ne kažem stalni argument, ali čest argument, jel, za nešto, kad tražiš argumentaciju,
Kaže, kad ti ja kažem, ima li to kod vas? Kad traži argument, kaže, tako ti je kad ti ja kažem. Taj argument u raspravi ne treba koristiti. Zato Allah dželle ve ala kaže, kul hatu burhanekum in kuntum sadiqin. Reci, dajte vi argument, dajte tačnu informaciju. Jel? Ako istinu govorite bez ovoga kad ti ja kažem. Nakon ovog kazivanja, Allah te bareke ve taala spominje kazivanje, odnosno nadovezuje kazivanje o jednom čovjeku koji je prolazio pored porušenog grada. Pa kaže uzvišeni, eu kelledi marra ala qarijetin wa hiya khawijetun ala urušiha. Kaže, zar nisi o Muhammede čuo onome koji se sa Ibrahimom raspravljao o njegovom gospodaru, a zatim kada završava to kazivanje, kaže, ili zar nisi čuo o onom čovjeku koji je prolazio pored jednog potpuno porušenog grada. Ko je taj čovjek? Većina mu fesira kaže da taj čovjek je Uzeir. Uzeir je bio Allahov poslanik. Allahov poslanik. To je onaj poslanik za kojeg skupina Jevreja, ne svi, dakle jedan njihov dio, govore da je Allahov sin. Kako kaže uzvišeni, وَقَالَتِ الْيَهُودُ عُزَيْرٌ اِبْنُ اللَّهِ. I govore Jevreji, dakle ne svi, dakle postojala je posebna skupina, dakle u povijesti koja je govorila za njega da je Allahov sin iz određenog razloga, kako je spomenuto u suri Teube. On je došao nakon Musa, alejsalatu vesselam. Uzeir je bio Allahov vjerovjesnik, nije bio poslanik. Došao je nakon Musa, alejsalatu vesselam. A to znači, dakle nije bio poslanik, bio je vjerovjesnik, to znači da on nije imao novi zakon. Nije imao novu knjigu, već je on slijedio i vladao se prema Teuratu, dakle prema Musaovom, ali i salatu wasalam, šarijetu i zakonu. I on je bio tu da popravi stanje među Benu Israila. A Benu Israil, sinovi Israilovi, oni su bili, a i to smo vidjeli, jako čudan narod, jako nestabilan narod. Imali su oni lijepih stvari, lijepih situacija. Međutim, dešavale su im se promjene, pa bi često zalutali. Ostavili Teurat, ostavili vjeru, odali se strastima, protjevima i tako dalje. Pa bi im Allah tebareke ve taala zbog toga i svoje mudrosti da bi ih vratio vjeri, jer njihov status kod Allaha nije bio kao status drugih ljudi. Jer Benu Israil, oni su bili počašćeni time da je u njihovoj lozi vjerovjesništvo. To nije mala stvar. Mi danas kad imamo nekog uglednog čovjeka kojeg poznaje grad ili poznaje država, jel ti se hvališ da je on iz tvoje loze? Međutim, iz njihove loze su bili el-anbija, Allahovi vjerovjesnici. E zato kad zalutaš, a imaš vjerovjesnike među sobom, onda slijediš ta neobična kazna, nego slijedi kazna koja je veća od obične kazne. Od obične kazne. Ne bi li se probudio, ne bi li se osvijestio, ne bi li se vratio na pravi put. Zato svaka blagodat koju čovjek ima i što je veća, vuče veće iskušenje. Svaka blagodat. Zato budimo Allahu zahvalni na njegovim blagodatima. I zato je Allah dželle ve ala kažnjavao Benu Israil, kažnjavao ih nakon zablude u koju bi oni upali, kažnjavao ih velikim kaznama. Jedna od tih kazni desila se u 6. stoljeću prije nove ere, baš kod ovog vladara Dunjaluka kojeg spomenuli smo na početku i se zvao Nabukodonosor, koji je uništio i porušio temelje Jerusalima, dakle do temelja, dakle nije se poznavalo ništa, bile su ruševine. U tom momentu među Benu Israilom je bio Uzeir, Allahov poslanik, odnosno vjerovjesnik Uzeir. E on je prolazio pored porušenog Jerusalima, Bejtul Maqdisa. Kaže uzvišeni, au kelledi marra ala qarijetin wa hiya khawijetun ala urušiha. Kaže, zar nisi čuo za onoga koji je prolazio pored jednog totalno porušenog grada, naselja, a to je Bejtul Maqdis? Kale enna juhji hadihi Allahu ba'de mautih, koji je rekao, kako će Allah oživjeti mrtve.
Dakle, kako će Allah oživjeti ove koji su u ruševinama? Kako će Allah oživjeti grad na kraju krajeva koji je totalno porušen? I ovo pitanje, tale enna yuhyi hadihi Allahu ba'da mautiha, kako će Allah oživjeti mrtve nakon njihove smrti? Ovo nije pitanje takozvani su'al inkar. Dakle, pitanje negiranja ili negirajuće pitanje. U smislu da Allah ne može oživjeti. Pa čovjek kaže, kako će Allah oživjeti? Ne. Ovo je bilo pitanje su'al, takozvani ta'adžub. Dakle, pitanje iščuđenja. Iščuđenja. Pa kakva je to Allahova moć kad on može da oživi one koji su u ovim ruševinama? Dakle, pitanje koje je proizvod ili produkt njegovog čuđenja Allahovoj moći, a nikako nije pitanje koje je poteklo iz negiranja Allahove moći. Jer kako je moguće da Allahov vjerovjesnik negira Allahovu tebareke ve taala moć? Dakle, kako će Allah oživjeti mrtve nakon njihove smrti? Pa mu je Allah dželle ve ala pokazao nakon toga svoju snagu. Kaže uzvišeni, فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَةَ عَامٍ. Kaže, pa ga je Allah tebareke ve taala usmrtio 100 godina. Ovaj čovjek, dakle Uzeir, Allahov vjerovjesnik, bio je pored ovog porušenog grada. Kažu, sa sobom je imao hranu, kaže, imao je maslinke, imao je hljeb, imao je vodu i tako dalje. I imao je svoga magarca, dakle, kojeg je jahao i kojim je putovao. Pa je sjeo pored tog porušenog grada, razmišljajući o ovom pitanju koje je postavio samome sebi. فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِيَةَ عَمْ. Kaže, pa ga je Allah usmrtio 100 godina. 100 godina. Kaže ova riječ, فَأَمَاتَهُ اللَّهُ, Allah ga je usmrtio, kaže, može da bude u vidu stvarne smrti, potpunog odvajanja duše od tijela, kakva je smrt ljudi kada presele, pa ga Allah ponovo oživi, a može da bude u vidu sna, gdje dolazi do djelimičnog razdvajanja duše i tijela. Zato čovjek kad spava, kako je došlo u Kur'an, čovjek kad spava, Allah je to nazvao smrću. Duša se djelimično odvaja od tijela, pa se zadržavaju one duše kojima je određeno da umru, ne vraćaju se u tijelo, a onima kojima je određeno da žive, one se vrate. Pa je, dakle, san djelimična smrt. Djelimična smrt. Baš kao što je Allah tebareke ve teala dao san kome? Mladićima ukazivanju o stanovnicima pećine. Allah je ostavio dugi niz stotinama godina. Tako i ovog čovjeka. Svejedno, da li ga Allah usmrtio pravom smrću ili mu je dao dubok san, uglavnom Allah dželle ve ala mu je dao da izgubi osjećaj za prostor i za vrijeme 100 godina. 100 godina. فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَةَ عَمْ ثُمَّ بَعْثَ. Kaže, a zatim ga je oživio. Kaže, prvo, kaže, što je uradio, otvorio oči. Neki kažu prvo što mu je Allah dželle ve ala ponovo stvorio oči, kako god bilo. Otvorio je oči. Pa je Allah poslao meleka, koji ga je upitao, kaže, kale kem lebist, kaže, koliko si ostao. Kaže, lebistu jeumen ev ba'da jeum. Kaže, ostao sam dan ili dio dana. Dakle, ostao sam dan ili dio dana. Zašto je ovo rekao, dan ili dio dana? Kažu, zato što je on zaspao, kaže, na početku dana, kada je sunce izlazilo. Kaže, a probudio se kada je sunce zalazilo. Dakle, na kraju dana, dakle, još uvijek je vidio sunce. Pa kada se probudio, pomislio je da je spavao dan ili dio dana, nepotpun dan. Pa mu kaže, melek, kaže, ne, belle biste mijete am, kaže, ti si ostao u snu, dakle u smrti, 100 godina. Šta je dokaz za to? Kaže,
Kaže Allah tebareke ve teala: "Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasan." Kaže: "Pogledaj u svoju hranu i u svoje piće, nije se pokvarilo." Šta to znači? On je Allahov vjerovjesnik. Dolazi mu melek i on vjeruje meleku da je ostao 100 godina. Međutim, prije nego mu Allah pokaže da je ostao 100 godina, da kada on vidi svojim očima, Allah želi da mu ukaže na Allahu moć. A Allahova moć je šta? Da je hrana i piće koje je nosio sa sobom prije 100 godina ostala nepromijenjena, zdrava. Pa mu kaže: "Pogledaj svoju hranu i svoje piće, lem jete senne." Kaže: "To se nije pokvarilo." Allahova je moć da hrana koja se u suštini brzo kvari ostane godinu dana nepromijenjena. To je jedan dokaz. Kaže: "Pogledaj sad na drugu stranu." Kaže: "Vondur ila himarik." Pogledaj, kaže, u svoj magarca. Kaže, pa se okrenuo i pogledaj u svoga magarca kojeg nije bilo. Dakle, vidio je samo kosti. I vidio je možda uže koje je tu bilo i tako dalje. Pa je pogledaj u svoga magarca. Kaže: "Voli neđa'aleke ajete li nas." Kaže: "Mi tebe, Uzejre, želimo da damo kao ajet, kao dokaz ljudima i generacijama koje će doći poslije tebe. I kao dokaz Benu Israilu da se vrate vjeri." Pa zatim uzvišeni Allah dželle ve ala kaže: "Vanzur ila al-idami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma." Kaže: "Pogledaj sad u kosti ovoga magarca kako se slažu." Pa je Allah dao da vidi svaku kost kako se veže za drugu. Kaže: "A zatim pogledaj kako to sve mesom oblažemo." Pa je pogledao, pa je vidio magarca, pa je Allah u njega udahnuo dušu, pa je postao magarac kao što je bio. Zato Allah kaže: "Vanzur ila himarika wa linaj'alaka ayatan lin-nas." Pogledaj u svoga magarca. Mi tebe, Uzejre, želimo da damo kao dokaz ljudima, da njima pričaš onome što se dogodilo. "Vanzur ila al-'idami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma." Pogledaj u njegove kosti kako se slažu i kako i mi nakon toga, nakon što se slože, mesom oblažemo. A zatim kaže: "Falamma tabayyana lah." Kaže: "A kada njemu bi sve jasno, tebejene le, dakle kada svojim očima vidje to, kale a'lamu enna Allah ala kulli shay'in qadir." Kaže: "Ja čvrsto znam da Allah sve može." Znao je on i prije da Allah sve može. Međutim, ova stvar je prelazak iz jedne etape ubjeđenja u drugu etapu ubjeđenja, takozvanog jakina. Allah tebareke ve teala nas u Kur'anu podučava jakinu, ubjeđenju. Šta je suprotno ubjeđenju? Suprotno ubjeđenju je sumnja. Je sumnja. Allahovi vjerovjesnici ne sumnjaju, jel tako? Međutim, mi treba da znamo da postoje tri vrste ubjeđenja ili tri etape ubjeđenja. Tri etape ubjeđenja. Čovjek može da bude ubjeđen u nešto. Da bude ubjeđen u nešto. Međutim, postoji ubjeđenje koje je veće od toga. Pa postoji ubjeđenje koje je veće od toga. I možda smo o tome i govorili. Prvi stepen ubjeđenja je takozvani ilmul jaqin. Dakle, ubjeđenje koje se zasniva na informaciji. Dakle, ubjeđenje koje se zasniva na obavijesti. To je ubjeđenje srca. Kao što je naše ubjeđenje da Allah postoji. Naše ubjeđenje da postoji džennet, da postoji džehennem. Jel' tako? Međutim, postoji ubjeđenje koje je veće od toga. A to je ajnul jekin. Ubjeđenje koje se zasniva na viđenju. Zato mi kažemo, nije isto čuti i vidjeti, a to je hadis poslanika, alejhi salatu wassalam. Pa je ovaj Allahov vjerovjesnik iz ubjeđenja koje se zasniva na informaciji, dakle na obavijesti da Allah sve može, jel tako, prešao u veću vrstu ubjeđenja koja zove ajnul jekin, jer je to vidio šta? Svojim okom. Baš kao što Ibrahim, alejsatu eslam, u sljedećem ajetu traži od Allaha da mu pokaže kako oživljava mrtve. Jel tako? Pa mu Allah kaže: "Zar ne vjeruješ?" Kaže: "Vjerujem, ali bi da mi se srce smiri." Nije pitanje Ibrahima, alejsatu eslam, braćo, kako oživljavaš mrtve, upućeno njegovom gospodaru, Allahu tabareke ve taala. Nije ono proisteklo iz sumnje, već iz želje da i Ibrahim alejsalatu vesselam postigne potpuno ubjeđenje da Allah sve može i kako Allah oživljava
oživljava mrtve. I postoji treća vrsta ubjeđenja koja zove hakul jakin, istinsko ubjeđenje. To je ubjeđenje koje objedinjuje obavijest, viđenje i osjećaj. Dakle, kada čovjek se stopi sa onim što želi da spozna. Pa recimo, mi vjerujemo u džennet, jer smo o njemu čuli iz Kur'ana i sunneta i tako dalje. Ali kada ga vidimo, naše ubjeđenje će biti veće. Kada u njega uđemo pa osjetimo njegove plodove, onda će ubjeđenje biti još veće. Zato je ovaj Allahov vjerovjesnik rekao, kale a'lamu enna Allaha ala kulli shay'in qadir, dakle sad vidim jasno da Allah dželle ve ala sve može, jer sam prešao iz ubjeđenja, jel, utemeljenog na obavijesti, na ubjeđenje koje se temelji na detaljnom viđenju. Kaže se da je ovaj Uzeir, kada se desio ovaj događaj, imao 40 godina. Kada se probudio, imao je koliko? 140 godina. 140 godina. Kažu, imao je sina. Kada se ovo desilo, imao je 20 godina. Koliko sad sin ima godina? A, imao je 120 godina. Ljudi su prije živjeli duže. Kažu, imao je sina koji imao 120 godina. Kažu, pa se vratio tamo odakle je došao. Čak da je imao unuka 90 godina. 90 godina, svi su bili živi. Kaže, vratio se, kaže, u selo iz kojeg je došao. Pa im je rekao, kaže, ja sam Uzeir, Allahov vjerovjesnik. Nisu mu povjerovali. Nisu mu povjerovali. Kaže, dok nije došao do jedne starice koja je bila slijepa. Imala je mnogo godina. Pa je rekao, kaže, ja sam Uzeir, narod moj mi ne vjeruje. Kaže, ni ja ti ne vjerujem. Ali je Uzeir Allahov vjerovjesnik koga je Allah počastio da mu je dova kabul. Da mu se dova prima. Kaže, zamolio Allah da mi vrati vid. Znaćemo da si Uzeir. Kaže, pa je zamolio Allaha tabaraka wa ta'ala da je vrati vid, pa je se vratio vid. Pa je rekla, kaže, ovo je Uzeir Allahov vjerovjesnik, pa su mu ljudi povjerovali. A kažu da je Uzeir alaih salatu wasalam, dakle, znao Tevrat na pamet. Dakle, da ga je često iščitavao. A Benu Israil su u tom momentu izgubili Tevrat. Dakle, nije ga bilo među njima. Kažu, pa ga je napisao svojom rukom i tako oživio slijedjenje Tevrata. Wallahu jalla wa ala alamu sallallahu ala nabina Muhammad. Da vas Allah nagradi.